Mario! Gospođo Sike! Mariola! Šta trebate? Ljubav! Ona nas je podstakla da tragamo. Osim kurjek, ne vas sram. Ubavo si učite ovoj momče. Ne učim ja njega, on uči mene. Ja sam stidljiv. Od vas se to i ne sam nadala. Gospođo Sike! Gospođo Sike! Više se ne stidim. A na grani ko da nešto broji, to mali sićani sva boji.